Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Dobro vam jutro. Prethodnih dana na našim krajima je vladao toplotni val sa temperaturama zraka preko 35 stepeni Celzusa. Jučer je bio posljednji dan ovog vala vrućina, a ka nama je došlo do priljeva hladnijeg zraka i prelaska frontalnog sistema. Stoga na vikend donosi svježije vrijeme i za 10 do 15 stepeni Celzusa niže temperature zraka. A pregledom meteoroloških prilika po regijama danas u Bosni se očekuje dosta oblačno vrijeme, a u pojedinim regijama sjeverne, centralne i istočne Bosne očekivate da bude još lokalnih pljuskova, pa je moguće uz to još i grmljavine, i to prije svega rezervisano za ove jutarnje sate. Zbog nestabilne atmosfere, teško je tačno predvidjeti lokalno, ali evo za šire regije novim ikonama su navedena područja gdje su povećane šanse za kišu. Tokom dana u većini predjela Bosne suho, to jest smirivanje vremena, lokalno još može biti nešto kiše i pljuskova. Tokom dana bit će značajno svježije vrijeme u odnosu na jučer, pa i do oko 15 stepeni Celzusa nižu temperaturu zraka, što je svakako, hvala Bogu, dobro osvježenje nakon ovih vrelih dana. Tako maksimalne ne bi imale značajnijih vodi, bit će uglavnom od oko 15 pa do oko 20 stepeni Celzusa. Vjetar bi bio slab do umjeren sjeverni smjerova. A što se tiče Hercegovine, u onoj južnoj Hercegovini bi se ova promjena ponajmanje osjetila. Bilo bi dakle dosta toplije i sunčanije, uz blaži pad temperature zraka, te bi bilo i dalje vrlo toplo do vruće, sa temperaturama zraka do oko 30 stepeni Celzusa, dok u sjevernoj Hercegovini bi bilo svježije. Tokom dana ponegdje može pasti kakav pljusak ili uz to i zagrmjeti. Minimalne temperature zraka se ponegdje neće spuštati ispod 20, a u dani se može ugrijeti lokalno i do oko 30 stepeni Celzusa. Vjetar bi bio slab do umjeren. A sutra bi i u Bosni bilo manje oblačnosti, lokalno tek samo malo kiše još moguće, a stabilno sunčanije vrijeme bi prevladavalo i početkom naredne sedmice, barem do sredine sedmice, to jest do srijede, kada bi za prvi dan Kurban Bajrama moglo da nas posjeti jedna nova brza fronta uz nešto niže temperature zraka i moguću kišu i pljuskove. Jutra bi idući dana bila svježija, a noći prijatnije, a dalje bi temperature zraka lagano rasla, pa bi prelazila 25 stepeni Celzusa, pogotovo u Hercegovini, gdje će i naredni dana biti vrlo toplo do vruće sa temperaturama i preko 30 stepeni Celzusa. Do sutrašnjeg priloga, lijep pozdrav!